Prištinski mediji su najavili da bi se proizvodi iz Srbije i Bosne i Hercegovine, koje su privremene prištinske institucije oslobodile takse od 100%, uskoro mogli pojaviti na tržištu. Reč je o robi koja se našla u skladištima na dan usvajanja te mere 21. novembra prošle godine. Kako je navedeno, reč je o robi iz Srbije i Bosne i Hercegovine vrednoj više od 2 miliona evra. Portparol kosovske carine Adriatic Stavileci izjavio je da će na te proizvode biti obračunat samo porez na dodatu vrednost. Mediji prenose i da su ovu odluku prištinskih institucija pozdravili kosovski privrednici. Izvršni direktor Američke privredne komore u Prištini, Arijan Zeka, izjavio je da je određena količina proizvoda ostala blokirana u skladištima, jer vlada nije odredila rokove za njeno povlačenje. Zeka je zatražio i da kompanije koje su uplatile povećane takse preuzmu robu, a da im se dati novac vrati. Kosovska carina je saopštila da do sada nijedna kompanija nije povukla robu iz zaliha, od kojih su 80% namirnice.